ali sada opet nisu sudije usklađene u odluci. Jedan je pokazao da je lopta za Jug i sada korner. Pa je li moguće da Stavridis i Kaputi opet ovako? Još 10 sekundi. Ma hajmo da se odbrani Crvena zvezda. Hrabro. Ma nema! Ne! Gospodo iz Dubrovnika, jeste moćni, jeste snažni, ali Zvezda je bolja ove sezone. Prvak Evrope, evo ih navijači u bazenu. Oho! I sportski, nijedan navijač Zvezde nije zaplivao ka igraču Juga, iako su Dubrovčani brže bolje krenuli ka ivici bazena, ali idu u zagrlje igračima Zvezde i znaju dobro da plivaju. Boga mi, navijači Zvezde su naučili što šta o vaterpolu ove sezone. Zvezda je prvak Evrope. 20 godina je čekala da bude prvak države. Učinila to. A od osnivanja čeka da bude prvak Evrope i dočekala je. U sezoni koju su obeležili naši klubovi, Radnički osvojio kup Evrope, Zvezda je prvak Evrope. Imali smo nikad jaču ligu. I iskreno budem, zbog tog poteza i saveza i svih ljudi u vaterpolu, iz te jake lige je proizašla i jaka Crvena zvezda koja je uspela da ostvari najveći uspeh u klubskoj istoriji i da obraduje svoje navijače do neba. I nadamo se da će naši klubovi biti na ovom postolju i narednih godina, da ovo nije samo jedno puđenje, već jedna eksplozija našeg vaterpola klubskog. A sigurno je najsrećniji trenutak za Andriju Prlejnovića, kapitena Crvene zvezde. Ovo je njegovo 6. učešće na Final Fouru. Počelo je porazom protiv Dubrovačkog Juga u grupnoj fazi, ali Zvezda je onda rušila protivnike, igrala samouvereno, lagano. Bilo je poteškoće i sa Olimpijakosom, međutim onda u osmini finala crveno-beli su bili vrlo sigurni, pobedili mađarski Egen, tada poslali taj pobednički signal. Onda je pala i druga mađarska ekipa, Szeged, i onda na Final Fouru Barceloneta je onako muški, sportski čestitala Zvezdi na velikoj pobedi i sada je to učinio i favorit do ovog trenutka Dubrovački Jug. Nekada ni novac, ni moć, ni uticaj ne moraju da budu presudni, mislim da je to pokazala Crvena zvezda. Zašto to govorim? Bez velikog uticaja u Evropskoj plivačkoj federaciji. Okupljena ekipa, dosta pomlađenih igrača i evo uspeha. A mislim da je i sportski red da čujemo i velikog trenera Dubrovnika, Veselina Đuka. Maratonci trče počasni krug. Zaista su bili maratonci u bazenu. Istrošeni, iscrpljeni. U par navrata su tokom sezone rekli jedva čekamo da dođe kraj. Toliko smo energiju utrošili na 3 fronta. U domaćem prvenstvu, kupu, Ligi šampiona, ali toliko imaju energije i dobru komunikaciju sa ovim navijačima koji rekoh su preneli sve one dobre stvari iz drugih sportova i iz drugih dvorana, stadiona, sa drugih stadiona, s drugih bazena i zaista sve to sjedinili, stopili u jednu pobedničku atmosferu i videlo se to ovde večeras. Odigrali smo još jednu fantastičnu utakmicu, bili smo bolji tokom cijele utakmice. Mislim da smo samo gubili sa 1-0, da smo posle toga non stop bili u prednosti. Više nego zasluženo smo osvojili naslov Lige šampiona. Šta reći za ove momke kojima sam kapiten? Najponosniji sam kapiten vjerojatno u istoriji sportskog društva Crvena zvezda. Ove godine ste osvojili čak 3, najvredniji pehar Lige šampiona. Mislim da je ovo uz titulu evropskog šampiona u Bariju najveći uspjeh sportskog društva Crvena zvezda, a da je jedan od najvećih uspjeha u istoriji srpskog klubskog sporta, sigurno. Nevjerovatan rezultat, znajući šta smo sve prošle ove godine, kakve smo imali periode,
koliko nam niko nije pomagao sa strane da dođemo do ovih rezultata. Nadam se da će se to, iskreno se nadam da će se to popraviti, da će se klub stabilizovati. Ako se ovakva generacija sada raspadne i ako odemo na različite strane, onda ne znam šta treba u Srbiji da se uradi i šta treba, šta je merilo, da li sportski rezultat ili nešto drugo. Kažem, ova ekipa je najbolja u kojoj sam ikada igrao. Ovo su momci koji nikog ne ostavljaju ravnodušni, koji se bore svakog dana za sebe i za svoj klub. Ja sam najponosniji kapiten.